Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile, Stil i Husqvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Tranzit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je u završnoj riječi u obraćanju Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija povodom 25. godišnjice potpisivanja Dejtonskog sporazuma da će se boriti za prava svog naroda. Zahvaljujemo se Ujedinjenim nacijama što njeguju prakse da male zemlje mogu iznositi svoje stavove. Čuli smo stare govore koji se protežu više od 20 godina. Ipak stvarno se promijenila. Ima uspjeha, ali ima i manipulacija koje treba istaći, rekao je Dodik. On je napomenuo da je Republika Srpska za evropski put Bosne i Hercegovine i da sva buduća rješenja moraju biti u skladu sa Dejtonskim sporazumom. Bosna i Hercegovina zaslužuje mir i slobodu kao slobodna zemlja sastavljena od dva entiteta i tri konstitutivna naroda. Sve izvan toga je ugrožavanje slobode i mira. Republika Srpska nema ratni plan i plan secesije, ali nam Incko neće zabraniti našu imovinu, rekao je Dodik. On je izrazio zadovoljstvo što je čuo sagovornika u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, čije narode i zemlje poštuje, i ponovio da podržava Dejtonski mirovni sporazum, evropski put Bosne i Hercegovine, ali ne i članstvo u NATO savez. Zajednički moramo čuvati mir na ovim prostorima za što se svesrdno zalažem, zaključio Dodik. Dodik se sinoć obratio na sastanku videolinkom i ovo je prvi put da se jedan zvaničnik iz Republike Srpske obrati Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Na sjednici odbora za proslavu Dana Republike 2021. godine, juče je u Banja Luci usvojen preliminarni prijedlog programa proslave Dana Republike, koji obuhvata svečanu akademiju i svečani defile na Trgu Krajine. Na sjednici koju je predsjedavala predsjednik Srpske Željka Cvijanović, izabran je odbor za proslavu Dana Republike Srpske, te formirana radna grupa za pripremu i realizaciju proslave Dana Republike. Termin održavanja svečanog defilea biće naknadno određen zbog aktualne epidemiološke situacije, saopšteno iz kabineta predsjednika Republike Srpske. Utvrđeno je da zbog aktualne epidemiološke situacije u Republici Srpskoj povodom proslave Dana Republike Srpske 2021. godine neće biti organizovani tradicionalni prijemi kod predsjednika Republike Srpske, te događaji koji podrazumijevaju okupljanje većeg broja ljudi u zatvorenom prostoru. U svim gradovima i opštinama Republike Srpske, kao i u Brčko distriktu, Dan Republike Srpske biće obilježen na primjeren način, u skladu sa njihovim mogućnostima te preporukama Instituta za javno zdravstvo. Prvoj sjednici Organizacionog odbora za proslavu Dana Republike Srpske 2021. godine prisustvovali su i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, kao i predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković. U Republici Srpskoj virus korona potvrđen je kod 417 lica od 1045 laboratorijskih uzoraka, a Institutu za javno zdravstvo prijavljeno je 29 smrtnih slučajeva. Preminulo je 20 muškaraca i 9 žena srednje i starije životne dobi. U posljednja 24 časa virus je potvrđen kod 224 muškarca i 193 žene, od kojih je 51 mlađe, 253 srednje i 113 lica starije životne dobi.
Prema mjestu prebivališta, 104 lica su iz Banja Luke, 60 iz Bijeljine, a novozaraženih ima u još 44 lokalne zajednice. U Kozarskoj Dubici su 3 nova slučaja. U Republici Srpskoj hospitalizovana su 1154 pacijenta, a pod zdravstvenim nadzorom trenutno su 12.943 lica. U svijetu i kod nas 25. novembar se obilježava kao Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, a danas je počela i kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama u cilju podizanja svijesti i ukazivanja na važnost sprečavanja ove pojave, odnosno prevenciju i uklanjanje posljedica nasilja nad ženama i djevojčicama. Istraživanja Svjetske zdravstvene organizacije su pokazala da su 90% slučajeva žene žrtve nasilja u porodici, kazala je direktor Centra za socijalni rad Kozarska Dubica Maja Špica-Knežević. Više o ovom problemu u prilogu Milene Radmanović. Žene su žrtve nasilja u 19 od ukupno 22 slučaja nasilja u porodici koji su evidentirani u toku ove godine u Centru za socijalni rad Kozarska Dubica, kazala je direktor centra Maja Špica-Knežević. Ona je istakla da je na evidentno povećanje broja slučajeva nasilja u porodici uticala i novonastala situacija koju je izazvala pandemija virusa korona. Ja bih rekla da je 25. novembar Međunarodni dan u borbi protiv nasilja nad ženama i danas počinje kampanja 16 dana aktivizma u borbi protiv rodno zasnovanog nasilja koja se završava 10. decembra na Međunarodni dan ljudskih prava. I suština ove kampanje jeste promovisanje porodičnih vrijednosti, podržavanje prosocijalne norme ponašanja, odnosno osuđivanje svih oblika nasilja i nulta tolerancija na sve oblike rodno zasnovanog nasilja. Istraživanje Svjetske zdravstvene organizacije je upravo pokazalo da je porodično nasilje najzastupljeniji oblik rodno zasnovanog nasilja i da su 90% slučajeva žene žrtve nasilja u porodici, odnosno žene i djeca. Kada je u pitanju opština Kozarska Dubica, kakva je situacija, imate podatke iz ove tekuće godine i jesu li žene najugroženije u porodici kada je u pitanju nasilja? Prema evidenciji Centra za socijalni rad, ove godine smo imali 22 slučaja nasilja u porodici, što je za 8 slučajeva više u odnosu na isti period prošle godine i u 90% slučajeva je riječ o nasilju nad ženama, a počinilac je supružnik, odnosno bračni ili vanbračni intimni partner. I ono što treba naglasiti jeste kad govorimo o etiologiji nasilja da su u pitanju alkoholizam, mentalne bolesti, odnosno problem u komunikaciji, nasilno rješavanje sukoba u porodici. Tako da su počinioci obično muškarci i dolaze iz reda znači porodice, odnosno riječ o bračnim ili vanbračnim supružnicima. Prema vašim informacijama, koliko su mjerodavni ti podaci, koliko se žene odlučuju da prijavljuju nasilje, a koliko ne, iz kojih razloga? Da, kad govorimo o žrtvama nasilja u porodici, treba da znamo da upravo dugotrajna izloženost nasilju dovodi i do psihičkog i do fizičkog propadanja, odnosno do trajnog osujećenja ličnosti, tako da moramo da znamo da je ženama narušeno samopouzdanje i da im je potrebno ohrabrenje i podrška da se odluče da prijave nasilje u porodici, da izađu iz nasilne zajednice. To je proces koji traje i upravo ovih 16 dana aktivizma i ova kampanja je način i mediju tu imaju značajnu ulogu da se podigne svijest javnosti, da se govori o ovome problemu i da se upravo građani informišu o zaštiti svojih prava i interesa, ko su subjekti zaštite i gdje treba da traže pomoć i podršku. Kakva je u svemu tome, u tom procesu uloga Centara za socijalni rad? Centar za socijalni rad ima veoma značajnu ulogu u kompletnom postupku, znači u suzbijanju, sprečavanju i otklanjanju štetnih posljedica nasilja, pa oduzimaju se različite mjere prevencije, prate se porodice u riziku, kroz savjetodavni rad se uče prosocijalne norme ponašanja, nekonfliktno razrješavanje sukoba u porodici, jačanje partnerskih, roditeljskih kapaciteta, podrška u krizi, osnaživanje ličnosti, psihosocijalna podrška, novčana pomoć i druge vrste materijalne pomoći, smještaj i zbrinjavanje žrtve nasilja u porodici u sigurnu kuću, u hraniteljsku porodicu ili u drugu porodicu. Znači tu je širok dijapazon mjera iz oblasti socijalne, dječje i porodične zaštite, ovisno koja je žrtva nasilja, da li je riječ o ženama, o djeci, a zakon posebno štiti starija lica, djecu, lica sa invaliditetom i lica pod starateljstvom.
Koliko zakon prati tu problematiku? Evo, važno je napomenuti da je u maju ove godine da su stupile na snagu izmjene i dopune Zakona o zaštiti nasilja u porodici i da je upravo osnovne izmjene i dopune se odnose na to da sve radnje nasilja u porodici, pa čak i kad postoji samo osnov sumnje ili prijetnja nasiljem, se tretiraju ovim izmjenama i dopunama kao krivično djelo. Znači, ne više u prekršajnom postupku, već se tretiraju u krivičnom postupku. Sada i na prijedlog Centra za socijalni rad, pa i same žrtve mogu se pokrenuti izricanje hitnih mjera zaštite koje se izriču u roku od 24 časa. To su mjere udaljenja iz stana i kuće ili drugog stambenog prostora i mjere zabrane približavanja žrtvi koje su do sada bile samo u nadležnosti policije. Također, bitno je da javnost zna da žrtva ima pristup svim subjektima zaštite i da je kompletan postupak u provođenju predmeta nasilja u porodici besplatan. Ono što je još novina, ima pravo na osobu od povjerenja koja je, može da bude podrška tokom kompletnog postupka i to može biti bilo koje punoljetno lice, osim naravno počinioca zakona. Ima pravo na besplatnu pravnu pomoć na način na koji se u skladu sa propisima koji regulišu ovu oblast i u nadležnosti je tužilaštva pokretanje postupka kao i obustava i razlog za obustavu. Šta preporučiti ženama? Da li da se čeka to da eskalira u fizičko nasilje ili treba reagovati prije dok je u pitanju verbalno ili... Pa naravno, ne treba svaki sukob u porodici tretirati kao nasilje, ali svakako da treba žene osnažiti, treba im poslati jednu snažnu poruku da nisu same, da postoje subjekti zaštite koji se bave ovom problematikom, to su pravosudni organi, sudovi, tužilaštva, to je Ministarstvo unutrašnjih poslova, policijska stanica, Centar za socijalni rad, to su zdravstvene i obrazovane ustanove, nevladin sektor, znači imate SOS telefon 1264, udružene žene Banja Luka koji je 24 časa dostupan. Upravo je važna ta psihološka podrška, ali ženama je potrebno više razgovora da bi se odlučile i odvažile da prijave nasilnika i da istupe iz nasilne zajednice. Znači, treba da su informisane koje su njihova prava i treba upravo o tom problemu da dogovorimo, jer i Svjetska zdravstvena organizacija i Konvencija o ljudskim pravima i Istanbulska konvencija koju je ratifikovala i država Bosna i Hercegovina upravo se zalažu za nultu toleranciju svih oblika nasilja, jer to je grubo kršenje ljudskih prava i diskriminacija prema polu. Kneževićeva je navela da je na nivou lokalne zajednice potpisan protokol o postupanju u slučaju nasilja u porodici sa nadležnim institucijama, a sve u cilju efikasnijeg provođenja zakonskih propisa u ostvarivanju adekvatne zaštite žrtava nasilja u porodici na području opštine. Visoki sudski i tužilački savjet Bosne i Hercegovine i ove godine obilježava i podržava međunarodnu kampanju 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja, koji se obilježava od danas do 10. decembra. Na potrebu intenzivnijeg angažmana u ovom segmentu ukazuju i rezultati istraživanja prema kojim je nasilje nad ženama jedan od najčešćih oblika kršenja ljudskih prava, te da je u Bosni i Hercegovini čak 47% žena tokom života iskusilo neki oblik nasilja, saopšteno je iz VSTS-a. VSTS svoju podršku u borbi protiv rodno zasnovanog nasilja nastoji da pruži kroz aktivnosti projekta unapređenje efikasnosti sudova i odgovornosti sudija i tužilaca u Bosni i Hercegovini, koji realizuje uz podršku vlade Švedske, a koje su usmjerene na unapređenje rodne ravnopravnosti u pravosuđu i pruženje podrške u ostvarenju prava ranjivih grupa, uključujući žene žrtve nasilja, u kontaktu sa pravosuđem. Kao doprinos u realizaciji globalne kampanje, VSTS će 4. decembra organizovati početnu obuku za savjetnike za prevenciju seksualnog i rodno zasnovanog uznemiravanja u pravosudnim institucijama u Bosni i Hercegovini, s ciljem osiguravanja jednakih radnih uslova s pravosudnim institucijama, bez obzira na pol ili rod, te promocije profesionalnog, zdravog i dostojnog radnog okruženja, sprečavanjem pojava seksualnog i rodno zasnovanog uznemiravanja. Vrhovna komanda Srpske vojske u Prvom svjetskom ratu izdala je na današnji dan 1915. godine zapovijest o odstupanju preko Crne Gore i Albanije. U komandi je pisalo: "Kapitulacija bi bila najgore rješenje, jer se njome gubi država, a naši saveznici bi nas sasvim napustili."
Tokom povlačenja srpskih vojnika, praćenih izbjeglicama jedinstvenom u istoriji ratovanja, život je izgubilo više od 240.000 ljudi. Na ostrovo Krf je stiglo 135.000 vojnika, a u Bizertu oko 12.000, od kojih je ponovo formirana srpska armija koja je 1918. godine oslobodila okupiranu zemlju. Albanska Golgota je naziv za povlačenje srpske vojske i prognanih civila preko planina Albanije i Crne Gore nakon invazije centralnih sila na Srbiju u zimu 1915. i 16. tokom Prvog svjetskog rata. Ovo povlačenje je teklo u više kolona iz pravca Metohije ka obali Jadranskog mora, gdje su savezničke komande organizovale transport brodovima i prihvat do bezbjednih odredišta, grčkih ostrva u Jonskom moru, Italiji i Sjevernoj Africi. Nakon oporavka i popunjavanja redova, oko 150.000 pripadnika srpske vojske priključilo se savezničkim trupama na Solunskom frontu. U junu 1916. godine, gdje su vođene teške borbe sve do kraja rata i konačnog oslobođenja otadžbine. Iz Male Dubice 288 dobrovoljaca, gotovo jedan bataljon, učestvovao je u proboju Solunskog fronta i time doprinio velikoj pobjedi. U čast solunskih dobrovoljaca iz Dubičkog kraja 2018. godine podignuta je spomen kapela u krugu hrama svetih apostola Petra i Pavla. Administrativni portal registra podsticaja za registrovane institucije je u funkciji. Dostupan je na internet adresi registra podsticaja u Republici Srpskoj i njegov sadržaj se kontinuirano puni podacima iz republičkih institucija i jedinica lokalne samouprave, saopšteno iz Ministarstva privrede i preduzetništva Republike Srpske. Registar je dostupan na web adresi regpodsticaja.vladars.net u vidu dva portala. Prvi je kao javni portal registra podsticaja dostupan svima i sadrži informacije o registru podsticaja, aktualnim javnim pozivima i dostupnim podsticajima koji su na raspolaganju zainteresovanim korisnicima. Drugi je administrativni portal registra podsticaja, dostupan isključivo za registrovane korisnike, odnosno ovlaštene osobe na nivou institucija, navedeno je u saopštenju. Riječ je o jedinstvenoj elektronskoj bazi o sredstvima za podsticaje privredi Republike Srpske, koji se dodjeljuje na republičkom i lokalnom nivou, a cilj uspostavljanja registra je da bude obezbiđen jasan i sveobuhvatan pregled planiranih, odobrenih i realizovanih sredstava za podsticaje privredi. Nakon što u potpunosti bude završen unos podataka u elektronsku bazu, registar će omogućiti javni uvid o dodijeljenim sredstvima za podsticaje. Na inicijativu Ministarstva privrede i preduzetništva, izradu softvera je podržala Američka agencija za međunarodni razvoj te obezbijedila donatorska sredstva u iznosu od 329.000 maraka. Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine saopštila je da je otvoren javni poziv u okviru projekta Zanati nude budućnost, čijom će realizacijom tokom naredne 3 godine ukupno 120 kandidata iz Bosne i Hercegovine steći savremena znanja i vještine u skladu sa njemačkim obrazovnim i strukovnim standardima. Ciljna grupa za učešće u projektu su lica sa diplomom elektroničara, metalostrugara i instalatera za sanitarije, grijanje i klimatizaciju prema njemačkom sistemu. Kandidati mogu biti nezaposlena lica bez radnog iskustva ili lica koja imaju radno iskustvo, ali su nezaposleni određeni period. Zainteresovani kandidati mogu se prijaviti na javni poziv koji će biti otvoren do 4. decembra, a učesnici projekta bit će izabrani putem online razgovora. Izabrani kandidati će od marta naredne godine učiti njemački jezik u Bosni i Hercegovini, a nakon položenog testa ići će na dokvalifikovanje koje će za njih organizovati zanatske komore u Koblencu, Minhenu i Potsdamu. Svim kandidatima bit će plaćeni troškovi smještaja, hrane i zdravstvenog osiguranja kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Njemačkoj. Projekat će za njemačke strane organizovati odsjek za međunarodne poslove Savezne agencije za rad Njemačke i Udruženje njemačkih zanatlija, a iz Bosne i Hercegovine Agencija za rad i zapošljavanje i Zavodi za zapošljavanje Federacije Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i Brčko distrikta. Javni poziv za prijavu za učešće objavljen je na internet stranicama Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine i Zavoda za zapošljavanje. U skladu sa epidemiološkom situacijom sve aktivnosti ove godine bit će realizovane putem online sistema, navodi se u saopštenju agencije. Slijede servisne informacije.
Na putevima u našoj opštini juče su se dogodile dvije saobraćajne nezgode. U 7 časova i 13 minuta u Vriocima teretno vozilo je sletjelo s kolovoza, a nešto kasnije u 7 časova i 54 minute u Prvomajskoj ulici sudarili su se teretno i putničko motorno vozilo. Obje nezgode su prošle bez povređenih lica i sa materijalnom štetom saopšteno iz policijske stanice Kozarska Dubica. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja obavljeno je 20 ljekarskih pregleda. Danas u našem gradu temperatura vazduha iznosila 4 stepena Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 84%. I bile ste novosti, poštovani gledalci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Da li vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbjedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička tereta i priključna vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info. Tehnički pregled 052-225-212. Bileternica 052-225-213.